imamo sudiju našeg Almira, nek se predstavi ukratko. Pozdrav ekipa, evo ovako čast i zadovoljstvo mi je što sam pozvan na prvo takmičenje u Busovači kao sudija. Nadam se da ste upoznati svojim sportom kakav je, šta je, evo ga prvo takmičenje na našim prostorima. Na početku ćemo objasniti kako ćemo sve vježbe izvoditi, koje discipline imamo, sljedeće discipline radit ćemo prvo sklekove, objasnit ćemo kako se izvode sklekovi, koje forme prihvatamo. Imamo propadanja, imamo zgibove. Nakon sklekova ćemo raditi prvo zgibove, propadanja i zatim radimo poligon. Sve ćemo postepeno objasniti. Hvala i momcima koji su došli ovdje. Nije bitno koliko uradite, bitno je da učestvujete i da radite pravilno. Vjerujem da vam je veliki adrenalin i trema, ali pokažite im, gledao sam ovdje šta je pravi show i želim vam puno sreće svima danas. I nadam se da će ovaj pehar da dođe u prave ruke. Sretno svima. Ja, aplauz samo. Osvojio Adnan Burjeković.
dan danas igramo.